Prvi put u Pirotu muški futures. Za nagradu od 15.000 dolara i ATP poene. Turnir organizuje Teniska akademija Todorović. Organizaciju turnira pomogla je lokalna samouprava Pirota i Teniski savez Srbije kao i brojni sponzori. Futures na terenima kraj Niševe počeo je u nedelju 19. septembra. U kvalifikacionom delu turnira bila su 43 tenisera. U glavnom turniru imamo 32 učesnika, na koliko je i žreb. Prvi dan turnira je protekao odlično po planu i programu, međutim, juče smo imali kišu koja nas je sprečila da završimo drugo kolo kvalifikacija i sada kasnimo za 4 meča, međutim, to će biti u redu jer na kišu jednostavno ne možemo da utičemo. Danas počinje prvo kolo dublova, odnosno glavni turnir. Prvo kolo glavnog turnira je takođe u popodnevnim časovima kada kreće onaj najbolji deo. Učesnici turnira stigli su iz više od 20 zemalja sveta. Tako se u Pirotu za nagradu i poene bore teniseri iz Japana, Velike Britanije, Rusije, Slovenije, Ukrajine, Srbije. Već 10 godina se bavim tenisom. Prvi put sam u Pirotu i moram da pohvalim organizaciju. Ljudi iz Teniske akademije Todorović su zaista ljubazni, kao i svi u Pirotu. Drugi put sam u Srbiji i učestvujem također drugi put na Futuresu. Sa nestrpljenjem očekujem današnji meč koji igram u dubl konkurenciji. Vladimir Erg glavni je sudija teniskog turnira u Pirotu. Može da se pohvali suđenjima na više od 20 Grand Slamova, suđenjem na olimpijskim igrama 3 puta, Mastersima kupa finala. Erg ističe da je pre više od 2 meseca počela edukacija sudija za turnir u Pirotu. Učesnicima Futuresa sudiće ukupno 5 sudija. Prema pravilima, sudije su sa jednim ili dva bela bedža. Eto, ja sam ovde također prvi put u životu. Ja sam prolazio nekoliko puta pored Pirota na putu za Sofiju na ATP i eto, nisam nikad svratio. I ovo, eto, prvi put u Pirotu. Prva beba je najteže da se rodi. Organizatori su uložili enorman trud. Kažem enorman zato što sam ja učestvovao u organizaciji mnogih svetskih takmičenja od olimpijskih igara do Univerzijade u Beogradu i ATP takmičenja, tako da apsolutno imam sliku tome koliko su energije truda uložili ljudi iz ovog vrlo malog kluba, iz vrlo malog grada. Za sad sve ide kako treba. Pirot ima i svog predstavnika, Lazara Radenkovića. Očekuje se da vremenski uslovi dozvole i da se mečevi glavnog turnira igraju u predviđenim terminima. Pred sam početak Futuresa u Pirotu osvanuje mural Novaka Đokovića, svetskog broja 1. Iz Teniske akademije Todorović, ali i lokalne samouprave se nadaju da će Novak Đoković jednog dana doći u Pirot i vidjeti pirotske tenisere. U konkurenciji singlova takmičiće se 32 tenisera, a u dublu 8 parova. Mečevi se igraju na terenima kraj Niševe, a ulaz za sve posetioce je besplatan. Finale je na programu 26. septembra.